Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah kama yaliku bi jalali wajhihi wa 'azimi sultanihi. Allahumma lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da rida. Wa salli wa sallim 'ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Meni je veliko zadovoljstvo i čast što se već raz nalazim između vas, između moje braće i sestre u islamu. I tema moga večerašnjeg obraćanja će biti jedinstvo muslimana. Draga braćo i sestre u islamu, zaista je jedinstvo muslimana jedno od najvećih i najznačajnijih temelja u našoj veri islamu. A to je jedinstvo srca, jedinstvo mišljenja, jedinstvo djelovanja, međusobnog zastupanja, međusobnog potpomaganja, međusobne ljubavi. I zato nalazimo brojne kuranske ajete i vjerodostojne hadise poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem koje nam naređujemo da budemo jedinstveni. I sa druge strane nam zabranjuje da se cijepamo. I zaista bi svaki kuranski ajet i hadis poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem koji u sebi sadrži naredbu za jedinstvo ili zabranjuje da se cijepamo bio dovoljan. Međutim, drago vam reći, kada ova stvar bila velika u islamu, mi nalazimo kuranske ajete i hadise poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem koji u sebi sadrže i naredbu, a isto tako i zabranu. I nemoguće je u jednom ovakvom kratkom vremenu se sve kuranski ajeti i hadisi poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem spomenu na ovu temu, međutim mi ćemo se dotaknuti najvažnije. Pa tako uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala u sure Ali Imran u 103. ajetu, u nama dobro poznatom ajetu, uzvišeni Allah dželle dželaluhu kaže: "Va'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqum." I svi se vi zajedno i čvrsto držite Allahovog užeta i nemojte se razjedinjavati. "Vaskuru ni'matallahi 'alaykum إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمتي إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون." I sjedite se Allahove blagodati prema vama kada ste bili jedni drugima neprijatelji. I nakon toga je sjedinio vaša srca. I samo radi Allahove milosti i njegove blagodati vi ste postali braća i bili ste na ivici džehennemske vatre. I on vas je spasio i tako vam on pojašnjava svoje ajete kako bi ustrajali na uputi. Drago braćo, islamski učenjaci, komentatori plemenitog Kur'ana, kada govore o terminu Allahovo uže, spominju različite termine. Pa kažu da je to vjera Islam, ili da je to džemat muslimana, ili da je to plemeniti Kur'an, ili da je to ugovor pokornosti dat uzvišenom Allahu Dželešanuhu. I mi vidimo da tu nema oprečnosti između tih mišljenja, već da jedni drugi podupiru i upotpunjavaju. I svima nama je dobro poznato da se svako uže sastoji od niza vlakana i kao takvi čine jednu cjelinu i imaju svoju snagu. I tako bi isto mi mu'mini trebali biti kao jedno vlakno i da činimo jednu zajednicu koja će imati snagu, a iza čije će stajati snaga snaznog uzvišene Allaha tebareke ve ta'ala. I isto tako, uzvišeni Allah dželle dželaluhu naređuje da se držimo
jedinog njegovog ispravnog puta, a to su njegovi propisi. Isto tako nam zabranjujemo da slijedimo druge pute. Jer ukoliko ih budemo slijedili, oni će nas odvesti na stamputicu i to je Allahova oporuka nama kako bi se pobojali ga. Pa kaže Allah tebareke ve ta'ala وَأَنَّ هَذَا سِرَاطِ مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُونَ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّكَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِ ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. I to je moj jedini ispravni put da ga slijedite. I nemojte slijediti druge puteve da vas dovedu u zabudu. To je Allahova tebareke ve ta'ala oporuka vasijet kako bi se vi pobojali. Isto tako uzvišeni Allah Đelešanu nam zabranjuje da oponašamo one koji su se pocijepali u vjeri i isto tako da ih slijedimo. Pa kaže uzvišeni Allah Đelešanuhum وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّكُوا وَاخْتَلَفُوا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتِ وَأُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. I nemoj da budite kao oni koji se pocijepali i razjedinili nakon što su im došli jasni dokazi koji u osnovi trebaju da izazovu kod njih jedinstvo i zaista njima pripada velika Allahova kazna. I isto tako uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala kaže وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُشْرِكِينَ مِنَ الَّذِينَ فَرَّقُوا دِينَهُ وَكَانُوا شِيَعًا كُلُّ حِزْبٍ بِمَا لَدَيْهِمْ فَرِحُونَ. I nemojte biti od oni koji uzvišenom Allahu tebareke ve ta'ala pripisuju su druga, koji su pocijepali svoju vjeru i koji se podijeli razlažite skupine. I svaka skupina je zadovoljna sa onim što se nalazi kod nje. I isto tako našim poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Allah tebareke ve ta'ala naređuje da se odrekne od onih koji su podijeli svoju vjeru. Pa kaže Allah tebareke ve ta'ala inna ledine ferreku dinehum wa kanu ši'am. Leste mimo fišeji, oni koji su pocijepali svoju vjeru i postali su sekte, grupacije, ti sa njima ništa nema. I nakon toga uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala će ih obavijestiti o onome što su radili. Isto tako, draga vam braćo i sestre, mnoštvo je hadisa poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem koji govore o ovoj temi. Pa tako bilježi imam Nesai i Ibn Hibban, Allah se snimao od plemenitog sahabije Adžefeta ibn Šurejha el-Ešđejan, da je apostanik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem rekao zaista je Allahova tebareke ve ta'ala ruka onako kako njemu priliči sa džematom. I zasigurno da će on takav džemat i pomoći dok je šeitan sa onim kojeg ostavi džemat. On mu postaje prijatelj. On ga prati i zasigurno da će ga taj šeitan odvesti u zabludu. I isto tako bilježi sin od uveženog učenjaka Ahmed ibn Hanbela, njegov sin Abdullah. I isto tako Bejheki, da je poslanik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem rekao el džematu rahme bel furkatu adab. Zaista je u džematu rahmet, odnosno džemat je povod rahmeta uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala i to je jedini put koji vodi do toga rahmeta. A zaista je cijepanje, razilaženje povod i put koji vodi do Allahove tebareke ve ta'ala kazne. I isto tako kod Bejhekija se nalazi da je poslanik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem rekao et džemaatu bereke, zaista se u džemaatu nalazi beričet, nalazi se svako dobro i zato mi kao muslimani trebamo se pridržavati džemaata kako bi pridobili milost uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala i njegov beričet. Isto tako, draga moja braćo,
invece ima Muslim opomenuo sahabe Abu Hurere da poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: zaista uzvišeni Allah Đelešanu je zadovoljan sa tri stvari koje se nalaze kod vas. A to je da samo njega obožavate i da mu ne pripisujete sudruga i da se čvrsto držite njegova užeta i da se ne razjedinjavate. I on vam mrzi, rekla kazala, mnoštvo pitanja i da oprobožavate svoj imetak. Zasigurno da od nas svako želi da bude u džennetu. I to ne u bilo kojem dijelu dženneta, već da bude u najboljem njegovom dijelu. I u najizvišenijim stepenima dženneta, kad tako poslanik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem rekao: ona od vas koji želi ili koji voli da stanuje u najvišim stepenima dženneta, ili u najboljim dijelovima dženneta, treba da se približa, treba da se pridržava džemata. Međutim, nama mora biti jasno da cilj jedinstva muslimana nije jedinstvo tijela ili fizičko jedinstvo. Da se mi nalazimo jedan pored drugoga, da se viđamo i da ulazimo. Ne. Cilj jedinstva, draga moja braćo, je međusobno potpomaganje, međusobno voljenje, međusobno solidarisanje. Pa tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem naveo niz primjera koji opisuju stanje mu'mina jednim prema drugima. Pa tako Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao hadisu koji bilježi imam Buhari i Muslim alejhi spomenuo opomenuo sahabe Abu Musa, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: innal mu'mina lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da wa shabbaka asabi'a. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: mu'mini su kao građevina, ili mu'min prema mu'minu je kao građevina. Jedan drugo potpomaže. I nakon toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da bi dočarao stanje između cigli koje činu građevinu i isto tako kako bi dočarao stane između mu'mina, on je isprepletao svoje prste. I svima nama je dobro poznato da u svakoj građevini cigla se naslanja na ciglu i isto tako da ojačavaju jednu drugu. I tako bi, drago vam braćo, muslimani trebali da se nakon oslanjana na uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala jedni na druge oslanjaju i da se potpomažu i da tako izgrađuju jednu jaku zajednicu koja će biti kao građevina i da se obistini onima poređenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem kad je ispleo svoje prste. Isto tako, draga moja braćo i sestre, bilježi ima Muslim hadis od plemenitog sahabije Nu'mana ibn Bešira, te poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: meselul mu'minina fi tawaduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim meselul jasad. Kaže, primjer mu'mina u njihovoj međusobnoj ljubavi, međusobnoj samilosti, međusobnom saosjećanju je kao primjer tijela. Kada oboli jedan dio tijela, svi ostali dijelovi tijela se solidarišu sa tim obolelim organom, tako što tijelo ili što osoba ne može da spava i pogodi ga temperatura. Isto tako, draga moja braćo i sestre, muslimani bi trebali da čine jednu zajednicu kao što svi organi čine jednu zajednicu. I kada se desi jednom od naše neki braće i neki problem, da svi ostali se sa njim solidarišu kao što se solidariše taj oboljeli organ, pa čovjek ne može da spava i isto tako ga pogađa temperatura. I nama isto dobro, draga moja braćo, u različitim ibadetima nalazimo da uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala od nas želi jedinstvo. Pa tako putem namaza, putem zekijata, putem hađa, putem posta,
mi uviđamo da muslimani moraju biti jedinstveni, da moraju biti u džematu. I zato poslanik sallallahu alaihi ve sellem u različitim hadisima je pojasnio da je namaz u džematu vredniji za 27 puta od namaza u kući. I pored toga što čovjek, ako vole, će privrediti u veliku nagradu, isto tako namaz ima svoju vrijednost, a to je da vidimo svoga brata muslimana, da se sa njim posalamimo, da se upitamo za zdravlje i da na taj način ojačavamo naše bratske odnose. Isto tako zekijat ojačava jedinstvo muslimana i njegovu snagu, pa kada mu'min kojim je uzvišen i Allah tebareke ve ta'ala dao imetak, izdvoji zekijat i dade svome bratu siromahu, njegovo pravo zasigurno da će se ojačati veze. I isto tako hač. Osjeća na jedinstvo muslimana i na njihovu snagu. I do izražaja dolazi to muslimansko jedinstvo u hađu i solidarnost i potpomaganje, i zasigurno da to znaju oni koji su bili počašćeni sa tom velikom feridetom islamu. I na kraju, dragom obraćo, iako smo govorili o jedinstvu, njegove vrijednosti, mi moramo znati da jedinstvo i islamski džemat mora biti izgrađen na Kur'anu i praksi poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. I ukoliko se desi da se raziđemo, da propis i presuda pripada uzvišenom Allahu tebareke ve ta'ala, kako to rekao naš gospodar Jalla Jalaluhum, ja ejuhalladina amenu atiu Allaha wa atiu Rasule wa uli amri minkum. Ovi koji vjerujete, pokoravajte se Allahu tebareke ve ta'ala i njegovom Rasulu i oni vama koji su nadređeni. I isto tako, فَإِنْ تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ. I ukoliko se raziđete u bilo čemu, vi se vratite uzvišenom Allahu tebareke ve ta'ala, odnosno njegovoj knjizi, i vratite se poslaniku sallallahu alaihi ve sellem, odnosno njegovom sunnetu. In kuntum mu'minin, ukoliko ste vi mu'mini. I nakon toga uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala je pojasnio fajdu i korist to povrata uzvišenom Allahu Dželešanu i njegovom poslaniku, pa kaže: In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, zalika khayrun wa ahsanu ta'wila. Ukoliko ste vi mu'mini i vjerujete uzvišenog Allaha tebareke u sudnji dan kada će pred njega stati, to je za vas bolje. I isto tako je to ima lijepu završnicu. I još na kraju, dragom braćom, kao što vidite, vaša braća iz Hijre su stavili svoj poster, a to je islamski časopis El Asr, i ovdje, znači, došao do mene jedan papir. Isto tako vaša braća iz ovog džemata se nalazi dole. Dragom braću, vam je dobro poznato da islamski časopis izlazi u Holandiji i da on pošao da izlazi oko 2003. godine u obliku jednog biltena, i da je sada, znači, 2013. godine izlazi kao jedan lijep islamski projekat na nekoliko 60 stranica, i zasigurno da je taj projekat vrijedan. I u njemu rade naša braća daje i trude se da odrade najvažnije teme islama. I to je, znači, projekat koji se radi u izvišenog Allaha tebareke ve ta'ala, i ta braća ne uzimaju nikakvu naknadu za svoj rad. I zasigurno da će svako u njemu naći za sebe nešto što će moći koristiti, a ukoliko ne nađe nešto za sebe, može da to pobuda posluži kao sredstvo za davu uzvišenom Allaha tebareke ve ta'ala, pa da kupi određeni broj ti novina i da ih podijeli. I tako, ako Bog onaj koji bude se zanimao za taj islamski časopis i druge pretovo džamata, može da se braći obrati. Ja molim uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala da vas obilato nagradi što ste odvojili svoje vrijeme i što ste došli da prisustvujete ovom mubarek okupu. Ja molim uzvišenog Allaha dželle dželaluhu da okupi naša srca i da nam okupi u jaku zajednicu i da budemo jedinstveni muslimani, jedinstveni srca, i da se međusobno potpomažimo i tolerišemo. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum fa innahu ghafurur rahim.